Poljoprivredna stručna služba u Subotici tokom januara uzela je više od 300 uzoraka zemljišta sa oko 4.500 hektara pod ozimim usevima. Rezultati analiza sadržaja nitratnog azota su očekivano šaroliki. Što se tiče uljane repice, na nekih 70% površina potrebno je dati od 90 do 120 kg azota. Kada su u pitanju pšenice, to je situacija da na otprilike nekih 17% površine ne treba ni raditi prihranu. Tako da je neka prosečna količina azota koju je potrebno dati za pšenicu oko 40 kg. Važnost kontrole plodnosti poljoprivrednog zemljišta već godinama unazad prepoznaje i lokalna samouprava, a te kontrole će ove godine biti finansirane sa više od 4 miliona dinara. Pogotovo u ovo doba je jako bitno da se štedi i samo optimalno da se vraća u zemljište. Inače, pokazalo se kao loša praksa da su nasumice bacali jer nagomilalo se i fosfora i kalijuma zato što ti elementi se ne ispiraju sa padavinama. Optimizacija troškova u vreme kada đubriva fali i skupo je, uz veću zaštitu samog zemljišta i podzemnih voda, razlozi su zbog kojih se veruje da će poljoprivrednici smoći snage da i ove godine obave analize, a nakon toga i optimalnu prihranu. Ako prihrana izostane, prinosi će biti značajno umanjeni s obzirom na visoke cene poljoprivrednih proizvoda, ne isplati se izostaviti prihranu i mislim da prihrana neće ni izostati. Od rezultata analiza zavisi i optimalni period za prihranu. Tamo gde azota nedostaje, treba useve prihraniti što pre.